U sklopu aktivnosti na suzbijanju krijumčarenja ljudi nakon višemesečne istrage pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa pripadnicima BIA uhapsili su 15 lica starosnih dobi od 20 do 55 godina zbog sumnje da su kao organizovana kriminalna grupa izvršili krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Sumnja se da je 32-godišnji JT na teritoriji Bosilegrada, Vranja, Vladičinog Hana i Doljevca oformio organizovanu kriminalnu grupu sa ciljem vršenja navedenih krivičnih dela. Članovi grupe su od početka ove godine do kraja marta za više od 200 migranata sa područja Sirije, Iraka i Pakistana omogućavali nedozvoljen prelazak granice Bugarske i Srbije, kao i nedozvoljeni tranzit kroz Srbiju sa ciljem njihovog daljeg ilegalnog odlaska u zemlje Evropske unije. Prilikom vršenja kriminalnih dela osumnjičeni su ostvarili novčanu korist koja se kretala do 1000 evra po osobi. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti predati na dalju nadležnost tužilaštvu za organizovani kriminal u Beogradu.